talk. Let's get it poppin'. Who's in the building? Whatever you got. Nothing but strings. Let's get it poppin'. Reper Stefan Đurić Rasta konačno je slobodan, a danas 18. aprila skinuta mu je nanogica oko 10 časova, nakon što je 8 mjeseci proveo u kućnom pritvoru. On je priveden u oktobru 2020. godine u centru Beograda sa navodno nekoliko paketića marihuane i skanka, a prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla još nedozvoljenih supstanci. Rasta je sa Beogradskim višim javnim tužilaštvom potpisao sporazum o priznanju krivice i osuđen je na godinu dana kućnog zatvora.